Sledi dnevna informativna emisija Dan. Poštovani gledalci radio televizije Caričingrad, pratite informativnu emisiju Dan. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je povodom odluke Hrvatske da zatvori granične prelaze sa Srbijom zbog priliva izbjeglica uputio pismo najvišim evropskim zvaničnicima. Vučić je pismo uputio predsjedniku Evropskog saveta Donaldu Tusku, predsjedniku Evropskog parlamenta Martinu Šulcu, predsjedniku Evropske komisije Jean-Claude Junckeru, potpredsjednici Evropske komisije i visokoj predstavnici Evropske unije za spoljne poslove i bezbednosnu politiku Federiki Mogherini i Evropskom komesaru za pregovor o proširenju Johannesu Hanu. Premijer Vučić je saopštio da je vlada Srbije spremila tri vrste mera koje će stupiti na snagu ukoliko Zagreb ne ukine jednostrane mere kojima nanosi štetu interesima Srbije. On je naveo da mere predviđaju tri nivoa sankcija i to političke, pravne i ekonomske prirode. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sinoć je u izjavi za RTS rekao da je saglasan sa izjavom Federike Mogherini o normalizaciji situacije i da očekuje otvaranje granice između Srbije i Hrvatske. Privredna komora Srbije pozvala je privrednike kojima je naneta šteta jednostranom odlukom Hrvatske o zatvaranju graničnih prelaza da se jave tom udruženju zbog podrške i efikasnijeg rešavanja nastalih problema. Kako se navodi u saopštenju PKS-a, procena je da su gubici srpske privrede zbog zatvaranja teretnog saobraćaja na graničnom prelazu sa Hrvatskom veliki, a da posljedice imaju i ekonomije regiona i Evrope, jer je to jedan od najfrekventnijih evropskih putnih pravaca, prenosi Beta. Zbog utvrđivanja tačnog iznosa štete neophodno je prikupiti podatke o robi koja je blokirana na granici, njenom roku trajanja, koliko košta stajanje vozila, koliko je poslova izgubljeno, koliki su gubici na putarinama zbog zastoja, navodi Nacionalna asocijacija srpske privrede. Privredna komora Hrvatske zatražila je od svoje vlade da deblokira granični prelaz, jer hiljade hrvatskih privrednika sarađuje sa privrednicima u Srbiji i procenila da oni dnevno trpe štetu od 1 000 000 evra. Guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković očekuje da će posle sniženja referentne kamatne stope Narodne banke Srbije biti snižene i bankarske kamate na kredite. Tabakovićeva očekuje da će banke više kreditirati privredu i ostale klijente umjesto bavljenja trgovinom hartijama od vrednosti. Banke moraju da shvate da moraju da krenu u kreditiranje proizvodnje, klijenata i biznis planova, rekla je Tabaković i dodala da se nada da će ih probuditi konkurencija koju dobijaju u platnim institucijama koje će više da obrate pažnju na klijente. Narodna banka Srbije traži da opšti uslovi kreditiranja građana budu dostupni i javni i dodaje da je cilj da se banke vrate klasičnom poslu, a to je kreditiranje privrede i građana. Guvernerka je ocenila da će u ovoj godini te kamate biti još niže nego u prošloj. Ona je navela da je Centralna banka i pored promjena na međunarodnom tržištu uspela da obezbedi nisku i stabilnu inflaciju i da očuva stabilnost kursa dinara. U okviru pomoći Evropske unije poplavljenim područjima, 45 poljoprivrednih gazdinstava iz opštine Trstenik dobilo je pomoć u sistemima za navodnjavanje. Uz ozbiljnu pomoć Evropske unije poljoprivrednim gazdinstvima koja su pretrpela štete tokom poplava, u ovom periodu otvoreni su i konkursi lokalne samouprave za podršku razvoju poljoprivredi, koji između ostalog podrazumevaju i povraćaj do 30% uloženih sredstava za sisteme za navodnjavanje, plastenike i stoku, ali i regres za premiju osiguranja za useve, plodove, višegodišnje zasade, rasadnike i životinje, kao i sufinansiranje kamata za poljoprivredne kredite, rekao je predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić. Niški gradonačelnik Zoran Perišić najavio je danas u Beogradu da će do kraja godine biti raspisan tender za izgradnju postrojenja za preradu otpadnih voda u Nišu. On je kazao da je procenjena vrednost tog projekta 70 miliona evra i dodao da u finansiranje tog projekta Niš računa na predpristupne fondove Evropske unije, ali i na pomoć Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine.
Prema njegovim rečima, grad Niš će obezbediti sve dozvole neophodne za infrastrukturno opremanje da bi taj projekat zaživeo. Perišić je dodao da će onaj ko pobedi na tenderu i ponudi najbolju cenu dobiti upravljanje tim postrojenjem na 20 godina, što je dovoljan period da svako ko se odluči da investira zadovolji i svoje potrebe. Mi ne želimo pomoć, smatramo da kroz javno-privatno partnerstvo i zajedničke poslove investitori dođu u našu sredinu i naprave profit, naglasio je Perišić. Prema njegovim rečima, grad Niš ima dosta potencijala i za takozvane brownfield investicije, jer ima dosta praznih hala u fabrikama koje su ostale bez radnika. Na jezeru Ćelije, nadomak Kruševca, u toku je velika akcija čišćenja, uklanjanje čvrstog otpada sa akumulacije iz koje se vodom za piće snabdeva 120.000 korisnika. Akcija se realizuje kroz projekat javnih radova koji zajednički sprovode Nacionalna služba za zapošljavanje i Kruševački vodovod. Na čišćenju priobalja, nepristupačnih uvala i same površine Ćelijskog jezera angažovano je 25 lica sa evidencije službe zapošljavanja, a dnevno se u proseku prikupi 100 džakova. Čišćenje jezera Ćelije, za koje je iz republičkog budžeta izdvojeno oko 2 miliona dinara, samo je jedan od projekata koji se pod sredstvom filijale Nacionalne službe zapošljavanja u Kruševcu finansira na području Rasinskog okruga. Ukupno će za te namene biti potrošeno oko 10 miliona 800.000 dinara. Kroz 10 javnih radova 135 lica će biti angažovano. Prvenstveno su to ljudi bez kvalifikacija, izbegla i raseljena lica, romska populacija, tehnološki viškovi i ljudi stariji od 50 godina, kaže Predrag Marković, direktor Nacionalne službe zapošljavanja filijala Kruševac. Za podršku ruralnom razvoju kroz investicije u primarnoj proizvodnji, lokalna samouprava Vlasotinca izdvojila je 4 miliona dinara za nabavku 70.000 sadnica kupine, maline, jagode, trešnje, višnje i šljive, javlja portal Jug Medija. Za ove subvencije prijavilo se 50 poljoprivrednih gazdinstava, a prema rečima člana opštinskog veća Vlade Dimitrijevića, u toku je postupak raspisivanja javne nabavke za kupovinu sadnica. Imali smo jednogodišnju pauzu i zato je sada interesovanje naših poljoprivrednika veliko. Potrudit ćemo se da sadnice dobiju svi koji su ispunili uslove konkursa, kazao je Dimitrijević. Kako saznajemo, prednost će imati nezaposleni nosioci poljoprivrednog gazdinstava, mlađi od 30 godina, ali i oni koji su ranije konkurisali, a nisu dobili sadni materijal. Leskovčanin Milan Petrović će najverovatnije biti jedini predstavnik Srbije u kategoriji tandem biciklizam na paraolimpijskim igrama u Brazilu sledeće godine. Ovaj mladić koji je potpuno oslepeo u 16. godini sa svojim trenerom Goranom Šmelcerovićem na Evropskom kupu za parabicikliste, prošlog vikenda u Beogradu osvojio je 2 srebrne medalje, a sledećeg vikenda ih očekuje učešće na takmičenju u Pragu, koji im treba doneti značajne poene za učešće na paraolimpijadi. Ovaj tandem je već predstavljao Srbiju na paraolimpijadi u Londonu 2012. godine. Ovaj uzorni mladić i biciklista Milan Petrović uspeo je da sa svojim prijateljem Goranom Šmelcerovićem formira i biciklistički klub Dubočica u Leskovcu. Narodni muzej Toplice iz Prokuplja ove godine po treći put učestvuje u manifestaciji Dani evropske baštine. Ova manifestacija ima za cilj da promoviše različitosti kulture, običaje i tradicije. Tema ovih dana evropske baštine su stari i tradicionalni zanati, koji kao odraz tradicionalnih znanja imaju važno mesto u oslikavanju nematerijalnog bogatstva kulture jednog naroda, rekao je direktor muzeja u Prokuplju Darko Žarić. Program ovogodišnje manifestacije Dani evropske baštine otvoren je izložbom fotografija, dokumenata i predmeta pod nazivom Istorija starih zanata u Prokuplju. Sutrašnji dan rezervisan je za učesnike koji će prirediti dečju radionicu Jat Kalja. Biće održan i kviz Znam o zanatu, a posetioci će moći da nauče kako se gravira staklo, kako se izrađuju sveće i pletu korpe od pruća. Osmogodišnja devojčica iz Lebana jutros je teže povređena kada je na nju naleteo automobil ispred osnovne škole Radovan Kovačević u Lebanu.
Ona je zadobila teške povrede, ali nije životno ugrožena i posle ukazane pomoći u Leskovačkom urgentnom centru prebačena je na dalje lečenje u Niški klinički centar. Po rečima doktorke Marijane Krstić iz Niške dečije hiruške klinike, povređena devojčica je stabilno, nalazi se na posmatranju u jedinici poluintenzivne nege. Urađene su kompletne analize od strane neurohirurga i nema aktivnog neurohirurškog oboljenja. Inače, nezgoda se dogodila jutros oko 8 sati dok je devojčica prelazila ulicu u blizini pešačkog prelaza između osnovne škole i robne kuće u Lebanu. Očevici kažu da je scena bila potresna čak i za zdravstvene radnike iz ekipe hitne pomoći koja se gotovo istog momenta pojavila na mestu nezgode. U opštini Bojnik postoje odlični uslovi za razvoj seoskog turizma. U opštini Bojnik, koja se jednim svojim delom naslanja na planinu Radan, postoje izvanredni uslovi za razvoj seoskog turizma. Bogata prirodnim resursima i kulturno-istorijskim nasleđem, prava je turistička meka za one koji svoj odmor žele da provedu uživajući u hladovini šuma, šareni livada, pašnjaka, lepoti Brestovačkog jezera, ukusima tradicionalne kućinje i gostoprimstvu žitelja ove nerazvijene, ali istovremeno bogate opštine. Nedavno su predstavnici turističke organizacije Bojnik potpisali ugovore o saradnji sa vlasnicima seoskih domaćinstava namenjenih ruralnom turizmu. Mile Malović u Savincu posjeduje apartman sa 3 zvezdice, dok su objekti Milane Stanisavljević u Maloj Crkvici i Milana Spajića u Dobroj Vodi svrstani u drugu kategoriju kvaliteta. Bojnika, posebno selo u podnožju i na obroncima Radana, imaju ogroman potencijal za razvoj seo turizma, ali je neophodna agresivnija promocija kako bi se najpre domaći, a potom strani turisti odlučili na odmor u ovom delu Srbije, kažu u turističkoj organizaciji Bojnik. Oni ističu da bi infrastrukturno povezivanje sa susednim okruzima bio značajan korak ka otvaranju bojničkog seoskog turizma prema svetu. Za radio televiziju Caričin grad i informativnu emisiju Dan, Bratislav Lekić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su II, starog 33 godine iz okoline Leskovca, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo ometanje ovlašćenog službenog lica u obavljanju poslova bezbednosti ili održavanja javnog reda i mira. Osumnjičeni se tereti da je juče oko 11 časova u Leskovcu u vidno pijenom stanju napao pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova koji je bio na službenom zadatku i vršio kontrolu saobraćaja, tako što ga je nogom šutnuo u telo nanevši mu telesnu povredu. Osumnjičeni je priveden zameniku osnovnog javnog tužioca u Leskovcu. U nastavku informativne emisije Dan sledi izveštaj o stanju na putevima. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Noćas od 3 sata u međuzoni između Hrvatske i Srbije nastavlja se blokada vozača teretnih motornih vozila, što je uzrok potpunog prekida saobraćaja za sve kategorije vozila na graničnom prelazu Batrovci. Granični prelaz Šid otvoren je za saobraćaj putničkih vozila i autobusa, ali uz selektivni prolaz građana od strane hrvatskih vlasti. Svi granični prelazi sa Mađarskom su otvoreni, zadržavanje putničkih vozila se kreću u intervalima od 15 do 20 minuta, dok se teretna vozila na Kilebi zadržavaju oko 240, a na Horgošu oko 180 minuta na izlazu iz zemlje. Višesatna i duga zadržavanja kamiona su i na graničnom prelazu Sremska Rača sa Bosnom i Hercegovinom. Povoljne vremenske prilike i dobar prohodnost puteva, mada meteorolozi najavljuju promjenu vremena, kišu i povremene pljuskove, koja trenutno uslovljava mokre kolovoze ponegde u zapadnim krajevima Srbije i Sremu. Javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća vozače da se nalazimo u periodu intenzivnih radova na izgradnji i popravci puteva, pa je tako zbog radova na asfaltiranju delu autoputa između Feketića i Vrbasa zatvoren deo vozne srednje trake autoputa. U toku je zamena asfalta na desnoj strani autoputa u smeru Niša iz pravca Beograda na deonici između Begaljičkog brda i Malog Požarevca, zbog čega je u dužini od oko 7 km zatvoren smer autoputa koji vodi ka Nišu, pa se vozila preusmeravaju na suprotnu stranu autoputa u brzu preticajnu traku. Ovi radovi ne utiču na rad naplatne rampe Mali Požarevac, ali mogu biti uzrok formiranja kolona i usporene vožnje u satima pojačanog saobraćaja. Alternativni put vodi avalskim putem ka Mladenovcu ili isključenje sa autoputa
puta ka Nišu do naplatne rampe Vrčin, pa obilaznim putem preko Ralje do Malog Požarevca ili od Vrčina ka Grodskoj preko Umčara do autoputa u smeru ka Nišu. Izmenjen režim saobraćaja zbog radova i na državnom putu prvog bereda između Zavlake i Pričevića, gde je u funkciji samo jedna kolovozna traka i semaforska regulacija saobraćaja. Radova ima i na delu Ibarske magistrale između Meljaka i Stepojevca, gde vozače očekuje nešto usporenije vožnja zbog radova na redovnom održavanju kolovoza. Danas nema predviđenih obustava u saobraćaju između Niša i Pirota, a prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeležene su 82 saobraćajne nezgode, u kojima je 37 lica teže i lakše povređena, a nažalost jedno lice je i smrtno stradalo. Na kraju podsjećamo sve vozače da na interaktivnoj mapi na našem sajtu ams.org.rs mogu proveriti prohodnost svih puteva u Republici, termine eventualnih obustava saobraćaja zbog radova, kao i okvirno vreme zadržavanja na graničnim prelazima. Vozačima želimo srećan put. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i svežije sa kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Na jugoistoku će i dalje biti relativno toplo vreme. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od 14 do 18 stepeni, maksimalna dnevna od 18 do 26 stepeni. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na hronično obolele, a najizraženije tegobe mogu osetiti cerebrovaskularni bolesnici i astmatičari. Neraspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama, kao i dodatna pažnja u saobraćaju. Pratili ste informativnu emisiju Dan. Hvala vam na pažnji.